draga naša publika iza malih ekrana I dobrodošli u ovaj naš live prijenos. Danas ćemo za vas svirati gudeški trio Franza Schuberta, zatim serenadu mladinskog skladatelja Dohnanija I posljednje dijelo će biti gudeški trio nedavno preminulog Kristofa Pendereckog. Želimo se od srca zahvaliti Ilva Jou, koji evo I ova čudna vremena uspjeva inspirirati ljude diljem Europe, te je ovaj koncert dio njihove serije koncerata pod nazivom European Music Gallery 2020. I mi smo ga uspjeli organizirati u HGZ-u, koji, ne znam koliko vidite na kamerama, je zbilja u prijekoj potrebi naše pomoći. Pa vas pozivamo I ako možete, ako ste u mogućnosti da donirate. Sve informacije su na njihovim mrežnim stranicama. Evo, hvala još jednom od srca Ilva Jou I mojim dragim kolegicama. Nadamo se da ćete uživati u konceptu. I evo, iznimno vas molimo da ovaj puta ne ugasite svoje mobilne aparate, te da nas nastavite pratiti do kraja prijenosa. Hvala! Thank you.